Nacionalni savjet rumunske nacionalne manjine najoštrije je osudio vandalski čin skrnavljanja i rušenja nadgrobnih spomenika na groblju u mestu Torak i od nadležnih organa zatražio da se što hitnije preduzmu sve zakonske mere, počinioci pronađu i procesuiraju. Poruka koja se htjela poslati uništavajući se nemački, mađarski i rumunski nadgrobni spomenici neće poremetiti dobre međunacionalne odnose koji vladaju vekovima u ovoj sredini, kaže se u saopštenju Nacionalnog savjeta Rumuna. Na groblju Velikom Torku u opštini Žitište u noći 30. novembra nepoznate osobe oštetile su oko 20 mermernih i betonskih nadgrobnih spomenika, izvadile nekoliko drvenih krstova i bacile pored grobnica. Zabrinjava podatak da ni posle 6 dana od ovog vandalskog čina na groblju u Torku niko iz lokalne samouprave nije osudio ovakvo ponašanje u međunacionalnoj sredini kakvo je naselje Torak. Nadamo se da će se neko iz lokalne samouprave Žitište nakon našeg priloga setiti da osudi ovakvo ponašanje. U redakciju Infocentra poslato je saopštenje omladine Jazas opštine Žitište, a saopštenje prenosimo u celosti. Prvi put od 2007. godine u opštini Žitište neće se obeležiti 1. decembar, dan borbe protiv side. Opštinska organizacija omladine Jazasa je kao i svake godine uputila molbu predsjedniku opštine Mitru Vučureviću u kojoj je zatraženo da lokalna samouprava pomogne obeležavanje 1. decembra onoliko koliko je u njenoj moći. Do današnjeg dana nismo dobili odgovor na našu molbu. Zbog takvog ponašanja od strane predsjednika Vučurevića primorani smo da se javnosti obratimo na ovaj način. Omladina Jazasa, opštine Žitište, postavlja pitanje predsjedniku Mitru Vučureviću. Ko vam je dao za pravo da vi samostalno odlučujete da li će omladina u opštini Žitište dobiti prave i kvalitetne informacije o virusu HIV, polno prenosivim bolestima, raznim vidovima rizičnog ponašanja, prvoj poseti ginekologu? Možemo da prihvatimo odgovor da nema novca, ali ja ne dam, to ne prihvatamo. Ako nema novca u 2015. godini, kako ni 2014. godine nije bilo novca za ceo nevladin sektor sa teritorije opštine Žitište, a u budžetu je planirano 6 miliona dinara. Konkurs za dodelu sredstava je bio raspisan, a prijave sa predlogom projekata su primljene, ali do danas konačne odluke od strane opštine nema. To nam budi sumnju da su sredstva podeljena mimo konkursa po burazerskom principu. Ako novca nema, zbog čega onda opština oročava pare po bankama kada taj novac treba da koristi svim građanima naše opštine? Ako naš predsjednik ne zna šta će sa tolikim novcem, ako nema projekte, viziju ili želju, mi imamo mnogo predloga. Predsjedniče, možete da zakrepite rupe na kolovozu u Banatskom Karađorđevu i Srpskom Itebeju, a ne da građani uništavaju automobile po istom. U Banatskom Dvoru u razgovoru sa meštanima čujemo da ste pre 2 godine obećali novu rasvetu, a još niste realizovali obećano, a o asfaltiranju ulica nećemo ni da pričamo. U Žitištu možemo popraviti trotoare u centru naselja, a u Torku rešiti problem kanalske mreže. Možete povećati davanje za novorođenčad jer su davanja 2,5 puta manja nego u ostalim opštinama u Srednjobanatskom okrugu. Možete napraviti teniski teren jer ako ne znate, mi smo zemlja najboljeg igrača tenisa na planeti. To sve može novcem koji je naš, a ne vaš. Ali zbog nekog razloga vi ga ne dajete nama jer vama izgleda tako odgovara. Zato vas ponovo pitamo, ko vam je dao pravo da samostalno odlučujete u ime nas? Mnogo ljudi je nezadovoljno vašim vođstvom, predsjedniče. Radnike Agroživa koje ste orkestrirali za političke napade i obećali im kule i gradove i nosili im sendviče, sada nećete ni da vidite i još angažujete privatno obezbeđenje da vas štiti i to također od naših para. Mnogo je poljoprivrednika nezadovoljno načinom raspodele državnog zemljišta, a koliko čujemo, vaši prsti su umešani i u to. Stočari su veoma nezadovoljni načinom kako se odnosite prema stočarstvu kao privrednoj grani opštine Žitište. Nismo im omogućili ništa što ste obećali 2012. godine, ali obećanja za 2016. godinu su već spremna. Samo pitamo se zbog čega, kada ni prethodna niste ispunili. Stanje u javnim preduzećima je još gore i neizdrživo, pa hoćete da i to razbucate do kraja. I oni koji vam pomažu, zdušno u tome, moraju da se zapitaju šta će biti posle. Ako ste zaboravili, na izborima 2012. godine ste jedva osvojili 1000 glasova, odnosno samo 4 odbornička mesta, a u međuvremenu je i jedan odbornik pobegao od vas. Tako da podršku građana nemate, a ovakvim ponašanjem izgubit ćete i to malo podrške koju ste imali. Opština Žitište nije vaša dedovina, da sa njom radite šta hoćete. Molimo vas da demantujete naše navode ako su netačni, a koji su javna tajna naše opštine.
Voleli bi da ove reči dođu i do predsjednika vlade Srbije i Srpske napredne stranke gospodina Aleksandra Vučića, kog izuzetno cenimo i želimo da se i on malo pozabavi radom svog predsjednika opštine Žitište, odnosno njegovim zalaganjem, privlačenjem investicija i unapređenjem kvaliteta života građana, koji je na njegovo ime uspio da se dokopa mesta predsjednika opštine. Mislimo da premijer neće biti ni malo zadovoljan stanjem koje će zateći, videti i čuti komentare naroda o svom veterinarskom tehničaru kao rešenjem za prvog čoveka nerazvijene opštine Žitište. Vi ste, predsjedniče, maestralno u prethodnim godinama razvijali jedino nerazvijenost naše opštine. Poštovani predsjedniče, trebalo je da pružite podršku akciji obeležavanja 1. decembra Svjetskog dana borbe protiv side. Međutim, i bez vaše podrške, naša maskota spermatozoid Mićurica prošetao je opštinom Žitište, upoznao građane sa problemima sa kojima se omladina Jazasa u opštini Žitište susreće i podelio edukativni materijal. U ime omladine Jazasa, opštine Žitište, Novica Nedić, predsjednik u Žitištu 1. decembra 2015. godine. U utorak je u zgradi opštine potpisan ugovor o izgradnji sportske hale u Banatskom Karađorđevu. Izgradnju hale finansira vlada Vojvodine preko pokrajinske uprave za kapitalna ulaganja, a ugovor su potpisali predsjednik opštine Žitište Mitar Vučurević i direktor građevinskog preduzeća graditelj Novi Sad Ljupko Kalaba. Ukupna vrednost projekta iznosi oko 72 miliona 500 hiljada dinara, a rok za izvođenje radova je 150 radnih dana. Niko od predstavnika medija iz opštine Žitište i okruga nije pozvan da zabeleži potpisivanje, već je nakon potpisivanja na adresu medija poslato kratko saopštenje sa fotografijom. Nadamo se da je do ovakvog propusta došlo usled loše organizacije ovog događaja u lokalnoj samoupravi Žitište i da se ovakve greške neće više ponoviti. Ekipa Infocentra posetila je Banatsko Karađorđevo, gde su počeli pripremni radovi na izgradnji hale u ovom mestu. Ja sam Tara Savatović, idem 6. razred, treniram karate i volila bi dok... sad sam 6. razred, volila bi do 8. razreda da se ta hala napravi. Dobro, a da li će onda tu biti bolji uslovi za treniranje? Šta misliš? Ja mislim da hoće. Zovem se Maja Bašić, idem u 6. razred, treniram košarku već godinu i po dana i voljela bih da halu završi do mog kraja, mog 6. razreda, ako ne i pre, može i pre, i zašto bi to bilo bolje za nas. Ja sam Danila Martinović, idem u 5. razred i treniram karate, odbojku i folklor. Dobro, kaži mi, svi ti sportovi zahtevaju bolju halu, da li ćeš imati bolje uslove u hali koja počinje da se gradi? Pa, bit će boljih uslova. Ja sam Marko Žarković, treniram košarku, idem u 6. razred, imam 12 godina, ja bih voleo da se što pre hala izgradi, da tu treniram. Pa, očekujem da se izgradi što pre, dok ja završim 8. razred, da bi mogli da treniramo, jer u ovoj sali nemamo tolike uslove za trening. Jer mi smo u drugoj srpskoj ligi, pa mi nam trebali bolji uslovi. Ja sam Sara Bašić, idem 8. razred, treniram košarku, ostalo još malo do kraja školske godine, voljela bi da se ta hala završi, treniram također i folklor i kada nemamo probe u sali mesne zajednice, imamo ih u školskoj sali i zato bi voljela da se ta hala što pre izgradi, da možemo još nešto da uvedemo, nešto od sportova što bi bilo lepo da ima u našem selu. Manifestacija Karađorđevačka prela održava se 17 godina u januaru mesecu u Banatskom Karađorđevu. Svojim kvalitetom, sadržajem, osjećajem za negovanje tradicije, čuvanje prošlosti, ali i prihvatanjem novog, savremenog, ova manifestacija prevazilazi okvire lokalne sredine i zauzima značajno mesto na kulturnoj mapi Banata, a i Srbije. Internet portal Infocentar pripremio je video reportažu u susret Karađorđevačkim prelima. Naredna prela će se po 18. put održati u Banatskom Karađorđevu od 9. do 27. januara 2016. godine, a naš portal će svakodnevno izveštavati sa ove manifestacije. Reportaža u susret Karađorđevačkim prelima obuhvatila je dešavanja sa ovogodišnjih prela. We'll be right back.
Poslednjih 10 godina se na našim prostorima desilo mnogo promjena. Zaboravljeni su mnogi običaji, navike, a značajni datumi iz naše istorije su jednostavno nestali. Da ipak sve ne padne u zaborav, trude se građani mesne zajednice Čestereg, koji verni tradiciji već 55 godina, 27. jul, slave kao dan mesne zajednice. Paljanjem logorske vatre počelo je obeležavanje značajnog datuma iz istorije kraja iz kog su se doselili u Čestereg. U večernjim satima članovi kulturno-umetničkog društva Petar Kočić sa svojim gostima izveli su kulturno-zabavni program za sve goste i građane Česterega. Specijalni gosti programa su bili slepa pesnikinja iz Banja Luke Borka Tadić i guslar iz Banja Luke Milan Kovačević, koji je vid izgubio 1993. godine u borbama u Bosni. Sljedećeg dana su delegacije mesne zajednice Subnora, Skupštine opštine i građani položili vence na spomen obeležje u centru sela, gde su prisutnima obratio Božo Kovačević, predsjednik Saveta mesne zajednice Čestereg, da bi potom vence položili i u krugu trikotaže dr. Mladen Stojanović na bistu ovog narodnog heroja čije ime nosi ova fabrika. Ovdje se prisutnima obratio Sretko Stojaković, predsjednik opštinskog Subnora